Najjača si riba na Balkanu! Ču dobre, gospode! Šta je pederu radim sport? Ustani se ono. Joooo! Če mi spadne kuk, život, šta je, sine? Mama, možda mi kupiš jednu labubu? Šta ti kupim bubu? Kakvi bube sad? Čala, brat, bubu Koreli. Če da slušaš njih? A šta hoćeš? Labubu. A kako bubu da ti kupim? Vidi to, drugar mi je dao. Jebote život, koji to kurac? To je labubu. Ovo je džavo. Zašto ti dao ono? Ja znam. Ti si u sektu. Jeste, ovo je džavo, ti si u sektu garant. I ja neću da mi doneseš ovake bube kući, labubu, mog oca, labubu i sekte, jebem ti. Ne dao ti Bog. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha, jebem te džavole. U ime Oca, Sina i Svetoga Duha, Dragane. Kaži labubu. Labubu. E, vidi ti kurac.